Delta fondacija i fabrika brašna i testenina Danubius u saradnji sa Crvenim krstom Srbije nastavili su projekat pomoći narodnim kuhinjama u Srbiji. Korisnicima narodnih kuhinja u Paraćinu, Kruševcu i Trsteniku donirano je 18,6 tona brašna i 786 kg testenina, čime su podmirene mesečne potrebe kuhinja za ovim životnim namirnicama. Vrednost donacije iznosi 973.000 dinara. Donacija Crvenom krstu naročito je značajna jer je organizovana u periodu kada je snabdevanje kuhinja otežano. Delta fondacija i Danubius na ovaj način nastavljaju trogodišnju uspešnu saradnju sa Crvenim krstom Srbije uz zajedničko nastojanje da se ugroženim članovima naše zajednice obezbedi dostojanstvena i sigurnija svakodnevnica.